budžet sa onim što povećavamo prihodnu stranu je 18,85% veći u odnosu na izvorni i iznosi 2 milijarde 33 miliona 575.000 dinara. To je što se budžeta tiče, a iz viška prihoda pokrivaju se prvo prenete obaveze iz prethodne godine, uglavnom se odnosim na decembarske račune za stalne troškove, tu je znači utrošak električne energije, komunalne usluge, toplotna energija, imamo račune decembarske za besplatno užine, za decu, za smeštaj dece u bez roditeljskog staranja i sa smetnjama razvoja po domovima i centrima gde pohađaju nastavu. Znači, uglavnom su decembarski računi po svim osnovima. Presek smo radili sa 25. januarom, znači sve što je došlo s prošle godine obuhvaćeno je budžetom i tu je opredeljeno nešto više od 35 miliona dinara. 68-69 miliona odnosi se na prenete obaveze po ugovorima i sprovedenim postupcima javnih nabavki u 2019. godini za ulaganje u infrastrukturu, znači najveći deo odnosi se na ulaganje u putnu infrastrukturu. 28 miliona dinara odnosi se na ono što smo dobili u vidu namenskih transfera od Republike tokom 2019. godine, nije završeno, tu je transfer za uređenje u uslužnom centru jedinstvenog upravnog mesta. Zatim tu je najveći deo sredstava se odnosi na uređenje kanala Tuština-Rogoz. Zatim imamo tri projekta koji se finansiraju vezani za romsku populaciju. Za kompostanu tu je ugovor potpisan, javna nabavka sprovedena, ali sa izgradnjom i uspostavljanjem krenut će se u ovoj godini.